Draga djeco, sada čitamo također veoma važnu knjigu i upoznajemo se sa prorokom Ilijom. Bio je veliki, čudesan i veoma pobožan prorok kojeg je Bog voleo i cijenio, kao i on Bog. Pročitamo je zajedno. Prorok Ilija. Pošto se jedno carstvo podijelilo na dva, Jevreji su počeli da žive veoma loše. Zaboravili su na njegove zapovesti i na Boga. Nisu izvršavali, molili su se idolima i prinosili su im žrtve. Trebalo bi reći da u judejskom carstvu nisu svi carevi bili surovi i bezbožni. Neki judejski carevi, Josafat, Jezekija, bili su mudri vladari. I sam narod je, premda nečesto, ipak odlazio u Jerusalimski hram i tamo se molio i prinosio žrtve Bogu. Zbog toga judejsko carstvo duže postojalo i pretrpelo je manje nesreće nego izraelsko. Najgori od svih izraelskih careva bio je Ahav i njegova žena Jezavilja. Oni nikada nisu ni pomišljali na Boga, niti su mu se molili, nisu razmišljali o tome kako da izvrše zapovesti Božje, nego su učinili ono što su htjeli, ne ispitujući da li je to dobro ili loše, da li je ugodno Bogu ili nije. Bog je ljubio svoj narod i zato mu je slao proroke, pobožne i dobre ljude. Proroci su ljudima govorili: "Rđavo živite, vi grešite i Bog će vas zbog toga kazniti. Osvestite se, popravite se, činite dobro i Gospod tada neće zaboraviti na vas." Da bi narod povjerovao da su oni poslati od Boga, proroci su učinili čuda. Tako se i kod Ahava pojavio prorok Božji Ilija i rekao: "Bog će vas zbog vaših grehova kazniti glađu. Nekoliko godina neće biti ni rose ni kiše, sve dok ja ne kažem." Zli ljudi ne vole istinu i Ahav se rasrdio na Iliju. Bog je tada naredio svom proroku da utekne, da ga Ahav ne bi ubio. Ilija se sakrio u jednu pećinu. U blizini te pećine tekao je izvor sa čistom, hladnom vodom. Vode je dakle bilo, ali nije bilo hrane. Šta je Bog učinio za svog proroka? Šta mislite? Gavranovi su mu svakodnevno ujutro i uveče donosili hleb i meso. Posle godinu dana potok je presušio. Bog je tada zapovedio Iliji da ode u grad Sareptu. Približivši se gradu, Ilija je ugledao ženu koja je sakupljala drva. "Daj mi da se napijem i ako hoćeš daj mi komadić hleba," rekao je Ilija ženi. "Bog vidi da nemam hleba," rekla je žena. "Imam samo šačicu brašna u zdeli i nekoliko kašika ulja u krčagu. Evo, sakupljam ova drva da bih zgotovila nešto i pojela to sa mojim sinom, a poslije toga ćemo umreti od gladi." Žena je govorila istinu. "Ne boj se," rekao je prorok Ilija udovici. "Ti najprije od tog brašna ispeci meni kolač, a zatim ispeci sebi i sinu. Obećavam ti da ti neće nedostajati ni brašna u zdeli, ni ulje u krčagu, sve dotle dok ne prođe glad." I šta se dogodilo? Prorok je 2,5 godine živeo kod udovice i za svih troje bilo je dovoljno ono malo brašna i nekoliko kašika ulja. Ovu dobru ženu koja je ugostila proroka zadesila je međutim još veća nesreća. Njen sin se razboleo i umro. Nesrećna udovica je gorko plakala i jadikovala. Prorok Ilija je tada uzeo dečaka na ruke, odneo ga u svoju odaju, položio na svoju postelju i počeo da se moli:
Bog je uslišio Ilijinu molitvu i dečak je vaskrsao.